sinoć finale Lige konferencije između Romi Fenorda, triumf Rome, trofej za Josea Mourinho. Evo iz trenerskog ugla, gospodine Rajevac, nekako su, kao da su Mourinho nekako otpisali kada je prešao u Romu, sišao sa velike scene iz Engleske, iz Tottenhema konkretno, ali eto, on je postao trener sa jedan od retkih, zapravo tek treći trener sa tri trofeje u tri različite evropska takmičenja uz Uda Lateka i Trapatonija, tako da ušao u istoriju još jednom. Pa Mourinho je Mourinho, nema tu priče. Isto je Roma imala tu turbulentnu sezonu. Mnogo bilo je, kad se maltene nije video izlaz Rome. I ja sam bio tu, kad sam bio u Kataru, tražio sam igrača 18 godina koji igra za Romu, ima pravo da igra za Ganu. Međutim, on je jednostavno rekao, imam program za njega, ne mogu ga pustiti sad mjesec i pol dana da odsustvuje, da ide na Afrički kup. Ja sam tražio da to bude u baražu 8 dana. On je rekao ok. I mislim, on gleda sebe, čovjek, i zna šta radi, i jednostavno Mourinho je Mourinho. Ima način svoje igre, ima način rada i nije to slučajno.